Nema poginulih niti povređenih u požaru koji je rano jutros izbio u nekadašnjoj fabrici dečijeg nameštaja Stolar u Pirotu. Goreli su stari pogoni kompleksa i unutrašnji magacini. Vatra je zahvatila oko 1200 metara kvadratnih prostora. Ne zna se tačno šta je ovde uskladišteno što otežava gašenje požara. Na gašenju je angažovano 20 vatrogasaca spasilaca i 9 vatrogasno-spasilačkih vozila. Zaustavljeno je širenje požara. Ono što možemo reći da niti na susedne objekte, niti na okolne kuće, na susedno naselje ne postoji opasnost od daljeg širenja. Također je sprečeno širenje požara na početak i kraj celog ovog kompleksa koji, kao što vidite, izgleda bukvalno kao voz. Vatrogasno-spasilačke ekipe brzo su intervenisale, odmah po prijavi u 5:33. Bitno je istaći da je u velikoj meri doprinela da kažem, brzoj reakciji opremljenost vatrogasno-spasilačke jedinice koja je u velikoj meri poboljšana u prethodnim godinama. Broj ljudi sa kojima smo takođe pojačani u dobroj meri. Pričinjena materijalna šteta biće procenjena posle uviđaja i istrage kada će biti utvrđivani i mogući uzroci požara.